Električno polje. Ovo predavanje ću početi jednim snimkom. Balon koji juri mačku. Da bismo lakše razumeli tajnu neelektrisanja, neophodno je da znamo gde se krije neelektrisanje. Neelektrisanje se nalazi u atomu. Atom aluminijuma. Atomski broj je 13, broj protona je 13, broj elektrona je 13 i broj neutrona je 14. U jezgru se nalazi 13 protona i 14 neutrona. Protoni su pozitivno neelektrisane čestice, a neutroni su neutralno neelektrisane čestice. U omotaču prvom se nalaze 2 elektrona, u drugom 8 i u trećem 3. Kada sve to saberemo, dobijemo 13 elektrona. Elektroni su negativno neelektrisane čestice. Atom je neutralno neelektrisan zato što ima isti broj protona koji su pozitivno neelektrisani i elektrona koji su negativno neelektrisani. Ukoliko atom otpusti jedan ili više elektrona, postaće pozitivan ion. To je zato što ima više protona nego elektrona. Ukoliko atom primi jedan ili više elektrona, postaće negativan ion. To je zato što ima više elektrona nego protona. Nenaelektrisano telo sadrži podjednaku količinu pozitivnog i negativnog naelektrisanja, dok negativno naelektrisana tela imaju više elektrona, a pozitivno naelektrisana tela imaju manjak elektrona. U izolovanom sistemu tela važi zakon održanja naelektrisanja koji glasi: zbir naelektrisanja u izolovanom sistemu je konstantan. Ovdje imamo jedan plastičan predmet i vunu. Plastika je neutralno naelektrisana jer ima isti broj elektrona i protona. Vuna isto tako ima isti broj protona i elektrona i neutralno je naelektrisana. Ukoliko vunom protrljamo plastiku, elektroni sa vune će preći na plastiku, tako će plastika postati negativno naelektrisana, a vuna pozitivno naelektrisana. Vuna će imati više pozitivnih čestica, pa je pozitivno naelektrisana, a plastika će imati više negativnog naelektrisanja, pa je zato negativno naelektrisana. Tela koja su pozitivno i negativno naelektrisana se privlače. Negativno i negativno se odbijaju i pozitivno se odbijaju. Ovdje na slici imam dva tela, jedno je pozitivno naelektrisano, a drugo ne znamo kako je naelektrisano. Ono što vidimo odavde je da se oni odbijaju. Da bi se odbijali, to je ova posljednja slika ovdje, trebalo bi da i ovo drugo telo bude pozitivno naelektrisano. Na drugoj slici ova dva tela se privlače, jedno je pozitivno naelektrisano, a drugo će biti negativno naelektrisano, pozitivno i negativno naelektrisanje se privlače. Nehomogeno električno polje. Oko pozitivnog naelektrisanja nehomogeno električno polje prikazujemo usmerenim dužima sa smerom od pozitivnog naelektrisanja. Kod negativno naelektrisanog tela te usmerene duži električnog polja su ka negativnom naelektrisanju.
Između jednog pozitivnog i negativnog naelektrisanja grafički prikazujemo električno polje na ovaj način. Linije električnog polja izviru na pozitivnom naelektrisanju, a uviru u negativno naelektrisano telo. Između dva pozitivno naelektrisana tela električno polje izgleda ovako, a između dva negativno naelektrisana tela električno polje izgleda ovako. Ovo je nehomogeno električno polje zato što u svakoj tački nije ista jačina električnog polja. Gdje su linije gušće, tu je električno polje jače. Homogeno električno polje, to je polje između dve paralelne ploče, kod koje jedna od tih ploča je pozitivno naelektrisana, a druga negativno. Između ovih ploča javit će se električno polje koje prikazujemo na ovaj način i ovo je homogeno električno polje zato što je jačina električnog polja između ovih ploča u svakoj tački ista. Električno polje ne možemo vidjeti, već osjećamo posljedice delovanja električnog polja. Elektroskop. Elektroskop je uređaj sa kojim možemo provjeriti da li je neko telo naelektrisano ili nije. Da bismo napravili elektroskop, potrebni su nam aluminijumski listići, tegla, poklopac, plastična slamčica i bakarna žica. U poklopcu tegle napravite rupicu dovoljnu da možete da provučete ovu slamčicu. Provučete slamčicu kroz otvor na poklopcu, kroz slamčicu provučete bakarnu žicu i savijete ovako na vrhu kao na slici. Na donjem kraju okačite aluminijumske listiće kao ovdje i zatvorite teglu poklopcem. Dobit ćete ovakav elektroskop. Ukoliko imate negativno naelektrisanu plastičnu šipku, može da posluži i lenjir, primaknete uz ovu bakarnu žicu. Kada je dodirnete, elektroni sa plastike će preći na bakarnu žicu, rasporedit će se duž bakarne žice, rasporedit će se na aluminijumske listiće koji će biti negativno naelektrisani i znamo da se negativno i negativno naelektrisanje odbija i ovi listići će da se razmaknu. Na osnovu toga ćemo zaključiti da je plastična šipka naelektrisana. Provodnici i izolatori. Svi materijali se dele na provodnike i izolatore. Tela u kojima ima slobodnih elektrona ili iona zovemo provodnicima. Provodnici su metal, grafit, elektrolit, odnosno rastvori baza, kiselina i soli u vodi, ionizovani gasovi, gasovite sredine u kojima je veliki broj čestica ionizovan. Ljudsko telo je dobar provodnik. Tela u kojima ima malo slobodnih elektrona, odnosno iona, ili ih uopšte nema, zovemo izolatorima. Izolatori su guma, plastika, porcelan, staklo, destilovana voda i neionizovani gasovi.